Dobroveče želim svim posetiocima. Sportski savez Ivanjice po tradiciji svake godine nagrađuje najbolje sportistkinje, sportiste, trenere, klubove i sportske radnike. Ove godine je shodno aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, ovaj svečani događaj bit će skromno obeležen u nadi da ćemo već naredne godine dobiti bitku sa pandemijom i na tradicionalan način obeležiti izbor za sportistu godine u Ivanjici. Pre nego što krenemo sa podelom nagrada, pozvaću predsjednika Sportskog saveza Ivanjice Dragomira Lazovića da vam se obrati. Reče, jesu uslovi malo specifični, ali skaže, suština je da se ne zaboravi, suština je da je i u ovom teškom trenutku moram da gledamo u budućnost, da se bavimo sportom, jer sport je nešto što daje nadu, što daje nevalstvo i što daje pobedu. Onaj ko se bori, ko pobeđuje, taj će pobediti i sve ovo što nas je zajedno snašao. Dugo trajamo zajedno. I ono što sigurno sa ove govornice mogu da kažem jeste nešto što je, ajde kažemo za sljedeću, ono što za ovu godinu jako dragoceno, a to je da ćemo posle, ajde kažemo 100 godina ili u novije vreme 70 godina uraditi nešto dragoceno na sportskoj infrastrukturi opštine Ivanjica. Fudbalski klub Javor obezbedio je sredstva za izgradnju najsavremenije terena sa veštačkom travom koji će biti postavljen na lokaciji polje i shodno toj cijeloj priči imat ćemo znači, onu apsolutnu mogućnost koju do sada nismo imali da svi mladi potencijalni fudbaleri i potencijalne generacije odrastaju na terenu najsavremenije kategorizacije na kojoj mogu da se igraju i evropske utakmice. Pored toga, ono što mogu da kažem a u ime Fudbalskog kluba Javor jeste da sljedeće godine slavimo 110 godina postojanja i to je nešto što niko ne može da oduzme, niko ne može da zaboravi, niko ne može da izbriše. 22 godine Fudbalski klub Javor igra u saveznom rangu takmičenja, 17 super liga, 5 prvih liga i po nekom, da kažem, analizi najnoviju analizi u zadnjih 20 godina je sedmi u Srbiji. Mnoge opštine, mnogi gradovi, veći finansijski moćni bi poželjeli i želeli da imaju takav rezultat, međutim, oni ga nemaju, a mi ga imamo. I to je nešto što zaista mora da se poštuje. Pored toga, vi dobro znate da sam ja na čelu Sportskog saveza jako puno vremena i jako puno godina sa jednom idejom, i ta ideja je pretočena u delo, a to je da svi sportski klubovi i svi sportisti budu ekstremno zadovoljni. Dobro znaju svi koji su zajedno sa mnom učestvovali u radu Sportskog saveza da sam se uvijek trudio da ono što sam prethodno pomenuo, Fudbalski klub Javor ne bude privilegovan, već da se budžet ravnopravno rasporedi i da svi klubovi budu, da kažemo, u finansijskoj mogućnosti da se održavaju u dužem periodu postoje. Shodno toj cijeloj priči, zato jesmo večeras ovde, jer našli smo u saradnji sa lokalnom samoupravom u zadnjih 6-7 godina, znači neki određeni, da kažemo, model koji je pre svega usmeren na finansiranje manjih klubova i drugih klubova osim fudbala i to se je pokazalo. To se mi pokazalo kao jako dobro. Evo, ja bih večeras, iako su malo specifične okolnosti, želeo da vam se zahvalim, da vam još jednom poželim sreću, da izađemo, da kažemo, iz ove situacije koja se sve snašla i da jednostavno gledamo u budućnost. Samo ako gledamo u budućnost, možemo da ne zaboravimo prošlost i da ostvarimo dobre rezultate. Još jednom se zahvaljujem i želim vam u ovim specifičnim okolnostima večeras da se osjećate jako dobro. Hvala. Hvala predsjedniku Sportskog saveza Ivanjica. Sada pozivam predsjednika Skupštine opštine Ivanjica, gospodina Vladimira Bojanovića, da vam se obrati. Dobro
svima. Želim puno da vas potvrdim ispred lokalne samouprave. Pokala se i da vam naravno svima da čestitam na ovim priznanjima koje ste dobili večeras. Mi smo veoma ponosni na vas. Nadam se da ćemo tako i nastaviti i u buduće. Što se tiče lokalne samouprave, ja uvek tu da podržim naše sportske klubove i naše sportiste. Ja se nadam da ćete još vrednije trenirati i biti još uspešni u narednom periodu, kao što rekao predsednik, da prevaziđemo ove okolnosti i da se vidimo u nekim još boljim okolnostima. Hvala. Hvala gospodinu Bojanoviću, a ono što verovatno svi željno iščekujete jeste da krenemo sa dodelama nagrada. Da bi se neko istakao u svom klubu, potreban je prirodni talenat, ali je ključan i rad, predanost i požrtvovanost. Zbog toga u stvaranju sportskih karijera veliku ulogu imaju treneri. Sportski savez Ivanjica dodelio je nagrade za najbolje u ovoj oblasti. Sekretar Sportskog saveza, gospodin Miladin Božović, dodelit će nagrade najboljim trenerima u 2021. Treću nagradu osvojio je Duško Jačurić, košarkaški trener. Posle 25 godina u košarkaškom karavanu, bila je pravda da upravo on vrati ekipu u prvu srpsku ligu, gde je već obezbedio i opstanak i razigrao nekolicinu mladih igrača. Iskusan, pouzdan, nadasve disciplinovan i radan, samo su neke od njegovih osobina. Dakle, treću nagradu dobio je Duško Jačović. Na drugom mestu nalazi se Duško Orestijević, trener atletičara. Duško je trener sjajne generacije atletičarki Javora. Njegovi sportisti su u protekloj kalendarskoj godini osvojili 5 medalja na državnim prvenstvima i više medalja na drugim takmičenjima u Srbiji. Čestitamo i Dušku i najbolji trener po odluci Sportskog saveza Ivanjice u 2020. godini je Dragan Mijajlović, pomoćni trener u sportskom klubu My Gym. Dragan Mijajlović nesebično pomaže i pruža stručnu pomoć u sportskom klubu My Gym Ivanjica u radu bokserske selekcije kluba od njenog samog osnivanja 2010. godine. U 2020. godini pomogao je u osvajanju 2 medalje sa pojedinačnih državnih prvenstva Srbije u boksu. Već 56 godina Dragan Mijajlović je u ringu kao bokser, sudija i trener. Čestitamo svim trenerima, sada ćemo dodeliti nagrade za najbolje klubove u protekloj godini. Ja pozivam predsjednika Sportskog saveza Ivanjica, Dragomira Lazovića, da nam se pridruži, jer će on uručiti nagrade najboljim klubovima. Ivanjički sportski klubovi postigli su zapažene rezultate u 2020. godini. Sportski savez Ivanjica čestita svima na borbenosti, požrtvovanosti i fair playu koji su iskazali tokom takmičenja. Po njihovoj odluci, na trećem mestu je klub malog fudbala Ivanjica. U izuzetno jakoj konkurenciji druge fudbal lige Srbije, usled prekida prvenstva, novonastalom COVID situacijom i gol razlikom, nažalost, nisu uspeli da se plasiraju u prvu fudbal ligu, ali zato to ozbiljno planiraju ove godine. Drugo mesto pripalo je atletskom klubu Javor. Atletski klub Javor je u takmičarskoj 2020. godini osvojio 5 medalja na prvenstvima Srbije u raznim uzrasnim kategorijama. Sjajna generacija atletičarki imala je odlične nastupe i osvajala medalje na mnogim takmičenjima širom Srbije u takmičarskoj 2020. Prema odluci Sportskog saveza Ivanjica, najbolji klub ove godine je fudbalski klub Javor Matiz. U izuzetno teškoj konkurenciji najkvalitetnije fudbalske lige Srbije, Javor Matiz je i pored brojnih kadrovskih promjena uspeo da se dobrom igrom i organizacijom izdigne iznad crte klubova koji se bore za opstanak. Ujedno ove sezone Javor Matiz afirmisao je veliki broj mladih
i do sada anonimnih igrača, što potvrđuje da je sportska i poslovna politika ovog kluba na veoma visokom nivou. Čestitamo najboljim sportskim klubovima u 2020. Sportski savez odabrao je i najboljeg sportskog radnika u 2020. godini. Nagradu najboljem sportskom radniku dodelit će Miladin Božović, a to je Tomica Bradić. Tomica Bradić već 15 godina radi sa rekreativcima, odraslim ljudima, prvenstveno ženama i devojčicama. Kroz dosadašnji rad uticao je na preko 1000 Ivanjičana da se sportski aktiviraju. Ono što ga je istaklo u prethodnoj godini, to je činjenica da kada je pandemija ostavila snažan uticaj na sport, to njega nije pokolebalo, odmah se snašao i organizovao online treninge. O tome više naravno možete vidjeti i na njegovom Instagram nalogu. Sada ćemo nastaviti dalje sa dodelom nagrada i kao što sam rekla, Sportski savez ove godine dodeljuje i nagrade za najbolje mlade sportiskinje. Ja pozivam Vladimira Bojanovića da mi se pridruži, pošto će on dodeliti ove nagrade. I treće mesto, to jest treća nagrada, dodeljena je Teodori Simončević, mladoj košarkašici omladinskog košarkaškog kluba Ivanjica. Odlična izdanja ove košarkašice u matičnom klubu dovela su je do praga reprezentacije, na čijem se širem spisku odavno nalazi. Reč je o veoma perspektivnoj mladoj košarkašici kojoj se smeši izvanredna košarkaška karijera. Drugo mesto osvojila je odbojkašica Marija Parezanović. Trenira odbojku već 10 godina, nastupa je i za juniorsku, kadetsku i seniorsku selekciju koja se takmiči u prvoj B ligi Srbije. Igra na poziciji primača i jedan je od najboljih primača u svim selekcijama u kojima nastupa. Nosilac je igre ženskog odbojkaškog kluba Ivanjica već nekoliko godina. Na kraju ćemo proglasiti i najbolju mladu sportiskinju za 2020. godinu. To je Katarina Rajković, atletičarka Atletičkog kluba Javor. Mlada atletičarka Javora jedna je od najperspektivnijih juniorki u Srbiji na srednjim stazama. Najvredniji rezultate ostvarila je na prvenstvu Srbije za juniorke u Kruševcu, osvojivši srebrnu medalju i titulu juniorskog vicešampiona države u disciplini 3000 metara. Osvajanje medalje na državnom prvenstvu ušla je u red kategorisanih sportista Srbije. Čestitamo mladim sportistkinjama i želimo im puno uspeha i u daljoj sportskoj karijeri. Kada je reč o najboljim mladim sportistima Ivanjice, na trećem mestu je košarkaš Nemanja Knežević. Već nekoliko sezona ovaj mladi igrač pokazuje vidan napredak sa izvanrednim učinkom na terenu. Trenutno nastupa za juniorski i seniorski tim. U juniorskoj konkurenciji je prvi strelac, a ističe se i sa odličnim partijama u prvom timu. Velika košarkaška perspektiva za ovog mladog momka. Drugo mesto osvojio je karatista Petrović Andrija. On se takmiči u borbama i iz godine u godinu osvaja medalje na najznačajnijim takmičenjima. Tako je bilo i u ovoj godini. Osvojio je 6 medalja na isto toliko takmičenja, nastupao u kategoriji muških nada. Najbolji mladi sportista u 2020. godini je Uroš Veljković. Bokser iz sportskog kluba Majdi Ivanjica, osvajač bronzane medalje na pojedinačnom državnom prvenstvu Srbije u boksu. Uroš Veljović se takmičio u uzrastu juniora težine kategorije 64-69 kg. U polufinalnom meču izgubio je od Uroša Miloševića iz kluba Vukovi Sadrine. Čestitamo i najboljim mladim sportistima.
Pozivam koleginicu Mirjanu Bratuljević, ona će dodeliti nagradu za najpopularnijeg sportistu. Znate da godinama unazad Ivanjički radio bira najpopularnijeg sportistu. Hvala najlepše. Ja ću vas pozdraviti ispred televizije Gole i redakcije Ivanjičkog radija. Mi svake godine tradicionalno biramo najpopularnijeg sportistu. Naravno, puno naših slušalaca se ove godine javilo i moram da kažem da nijednog jedinog trenutka njihova odluka nije dolazila u pitanje. Bojana Bojošević iz Atletskog kluba Javor je najpopularniji sportista. Ja želim da je veliki aplauz, jer Bojana se i ove godine vraća na scenu posle neugodne povrede koju je imala. Čestitam. Miro, slika je. Hvala. Hvala puno, Miro, i čestitke za Bojanu. Nastavljamo dalje. Dakle, Sportski savez proglasio je i najbolje sportiste za 2020. godinu. Pozivam Dragomira Lazovića da mi se pridruži, on će uručiti pehare. Na trećem mestu je košarkašica Teodora Jeremić. Izvanredno izdanje je napušteno publika, jer je se dodala do praga reprezentacije, na čije se širem spisku odavno nalazi. Od jesena Teodora je član Art Basket kluba iz Beograda, gde nastupa za dve selekcije, kadetsku i juniorsku. Drugu nagradu osvojila je odbojkašica Danica Popović. Danica igra odbojku već 15 godina, najbolja igračica seniorske ekipe ženskog odbojkaškog kluba Ivanjica, koja se takmiči u prvoj B ligi Srbije. Igra na poziciji korektora i jedan je od najboljih igrača na ovoj poziciji. Po odluci Sportskog saveza Ivanjica, najbolja sportistkinja 2020. godine je atletičarka Aleksandra Vukosavljević. Reprezentativka Srbije tokom 2020. godine ostvarila je sjajne rezultate. Osvojila je dve medalje na prvenstvu Srbije, srebrnu medalju na 10.000 metara u Sremskoj Mitrovici i bronzanu medalju prvenstvu Srbije u planinskom trčanju Vršac. Za sam kraj ostavili smo i proglašenje najboljih sportista Ivanjice u 2020. godini prema odluci Sportskog saveza. Treće mesto osvojio je Dragan Jovanović. Dragan Jovanović jedan je od najboljih igrača kluba malog fudbala Ivanjica, u prošloj sezoni pravi lider, odličan strelac i vođa na terenu, koji već 6 godina uspešno nastupa za ovaj klub i predstavlja ga na pravi način širom Srbije. Drugo mesto osvojio je Milan Davidović. U poslednje dve sezoni kao kapitan predvodio je ekipu omladinsko-košarkaškog kluba Ivanjica do dugo čekanog povratka u međuregionalnu ligu Srbije, a zatim i do plasmana u play-off i sigurnog mesta u toj ligi i naredne sezone. Trenutno se oporavlja od povrede kolena i očekuje se da na jesen opet predvodi ekipu nebesko-plavih. I najbolji sportista po odluci sportskog žirija u 2020. godini je Đorđe Lazović iz fudbalskog kluba Jagodina. Kapiten Javora, kluba u kome je ponikao. Nastupao je pored Javora i za Vojvodinu, Partizan, Spartak i Radnički. Bio je član mlade reprezentacije Srbije u 21. Ipak, najbolju partiju je Lazović je oduvek pružao u dresu Javora, a to potvrđuje izreku da je srce tamo gde je dobro. Poštovani posetioci, poštovani sportisti, bilo bi to sve za večeras. Kao što smo rekli na početku, čestitamo svim sportistima, Sportski savez i svi mi ovde večeras. Nadamo se da će sledeće godine biti kraj ove pandemije i da ćemo na jedan veseliji način proslaviti izbor za sportistu godine. Želimo vam puno zdravlja, sreće i puno sportskih uspeha u godini koja je pred nama.